Ne želimo da obustavljamo rad, već da učestvujemo u dostavi hrane iz Evropske unije, ali ne na ovakav način. Samo u Gradišci na prelaza granice čekanje je 3 do 4 dana, ističe predsjednik Udruženja prevoznika Republike Srpske Nikola Grbić. Mora se uvesti 24 sata rad na tim graničnim prelazima kako bi što manje prevoznika bilo na jednom mjestu. Samo ću vam prenijeti recimo sliku sa graničnog prelaza Rača u petak, gdje je na graničnom prelazu bilo preko 250 kamiona. Sami znamo da na graničnom prelazu Rača od 2010. od kada je taj prelaz otvoren, nema apsolutno nikakvih uslova za boravak. Nema pitke vode, nema mokrih čvorova. Nedopustivo je da vozači do Italije zbog problema sa koridorom u Srbiji i Hrvatskoj putuju po 7 dana. Procedura se mora ubrzati i nadležne inspekcije ne mogu raditi do 16 časova ako nam je zdravlje vozača prioritet, izričit je predsjednik Republičke privredne komore. Ostaje na nama da danas informišemo nadležne institucije na nivou Bosne i Hercegovine šta je potrebno preduzeti da bi se ti koridori brže uspostavili, da ne bi čekali po nekoliko dana na graničnim prelazima. Posljedice od koronavirusa uveliko trpe privredni subjekti. Vlada Republike Srpske je najavila formiranje fonda za pomoć privredi. Nakon što prođe borba za očuvanje zdravlja i života, mogli da saniramo štetu u privredi i zajedničkim mjerama zaštitimo svakog našeg radnika i njegovo radno mjesto. Važno je da u skladu sa već postignutim dogovorima naši građani i naši poslovni subjekti koji nisu u stanju da izvršavaju svoje obaveze dobiju tromjesečni moratorijum na plaćanje kredita. Odlukom kosovske vlade od 1. aprila biće ukinute carine na uvoz gotovih proizvoda, a privrednici očekuju da nadležni riješe probleme na granici i ubrzaju transportnu komunikaciju.